بسم الله الرحمن الرحيم. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana i Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle šanuhu mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugova sahabi i na sve one koji ga doslovno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Cijenjena braćo, vjernici, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. U današnjoj hutbi želim spomenuti nekoliko stvari koje će nas pomoći da Allahovu tebareke ve taala kuću doživimo na jedan poseban način, da boravak u Allahovoj tebareke ve taala kući doživimo na najljepši mogući način i da sve ono što je vezano za Allahovu dželle ve ala kuću i ono što se radi unutar Allahove tebareke ve taala kuće, da kući, da jednostavno imamo najbolje razmišljanje, najljepše mišljenje i najozbiljniji pristup, onakav pristup kakav su imali poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in. Da bismo razumjeli kompletno i naše stvaranje, naše postojanje, zbog čega smo stvoreni, zbog čega provodimo vrijeme u mesdžidu, da li provodimo iz tog razloga što nemamo nigdje provesti vrijeme na drugom mjestu ili niko drugi neće, pa moramo biti u džami ili u džamijskim krugovima, ili jednostavno je to nešto što je fundament u našem životu. A ne nikako stvar koja je sporedna u našem životu, već osnova. Već osnova. Prvo što bi svaki vjernik, trebao znati zbog čega ide u Allahovu tebareke ve taala kuću. Da jednostavno ima od momenta kada krene od svoje kuće, kada uzima abdest, kada zanijeti da krene prema džamiji, da ima nijet. Zbog čega ja idem u džamiju? Šta je svrha mog odlaska u džamiju? Šta je svrha? Šta je svrha mog slušanja hudbe? Šta je svrha tog dersa koji će biti u džamiji? Šta je svrha onoga što se od akcija radi unutar džamije? To je jako bitna stvar. Da imamo nijet. Da imamo nijet od kuće kad izlazim i da imam svijest zbog čega krećem, šta su moji koraci prema Allahovoj tebareke ve taala kući. Nijet bi nam trebao biti sljedeći. Da idemo prema Allahovoj kući da bi zijaretili Allaha. Idemo prema Allahovoj kući da bismo zijaretili Allaha subhanahu wa taala i da bismo pokupili njegove počasti koje on uzvišeni azza wa jalla daje. Ne idem u džamiju radi nikog. Uopšte me, uslovno rečeno, ne interesuje ko će biti u džamiji. Da li će biti onaj koji mi paše ili onaj koji mi ne paše. Mi dolazimo u džamiju radi Allaha, da bi njega zijaretili. Da bi njega zijaretili. Da bi se družili sa gospodarom nebesa i zemlje. Da bismo provodili vrijeme sa njim. Da bismo djela koja radimo unutar mesdžida ili džamije, našega centra, da bismo za njega uzvišenog zadovoljili. A sve je baška i mnogo je lijepo kada imamo insane koji su beričetli, koji su dobri, koji su čestiti, koji su radnici i koje volimo Allaha radi. Zamislite kada idemo Allahu u zijaret, a znamo da ima toliko Allahovih tebareke ve taala robova koji su došli s istom namjerom. I onda je srce mirno. Definitivno je srce mirno. A zamislite kada imamo mnogo štošta u pozadini, pa krenemo prema džamijama, bilo prema kojoj džamiji, a nešto je pozadina u čitavoj našoj priči i daleko je gospodar nebesa i zemlje od onoga što činimo. Normalno da čovjek tu ne može da se osjeća lijepo.
Ne može da se osjeća lijepo. I koliko je onih koji govore, ma neću, tamo ne odgovara mi taj i taj. To je najveća šejtanska zamka koju je mogao da postavi među nama. Zamislite da taj isti koji je ko ne može da podnese iz ovih ili onih razloga bude na istoj kapiji gdje ulazi u dženet. Hoće li reći, a Boga mi ja danas ovdje ne ulazim. Boga mi laže. Laže! I te kako će hrleći ući tamo na tu kapiju. Samo da vidi da je spašen, da je ušao u najljepša mjesta. A vidite, danas kako šeitan obuzio, kaže, nemoj ti tamo, ma on ti ovakav, on ti onakav. To su te šeitanske zamke koje on stavi i udali i uskrati mu šeitan da bude u zijaret Allahu subhanahu wa ta'ala. Da ne zijareti gospodara nebesa i zemlje. A vidite što kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam. Uvijek ovaj hadis, bez obzira što šeitan hoće da nam predstavi. I da nam predstavi nekog drugog u nekom drugom svjetlu. Uvijek ovaj hadis poslanika sallallahu alaihi wasallam. Kako nam Salman al-Farisi kaže, čuo sam Allahova poslanika alaihi salatu wasalam, koji kaže, čovjek koji uzme u svojoj kući abdest i krene prema džamiji, on je otišao Allahu zijaret. Ili zijaretio je Allaha. Ha? Idemo Allahu zijaret. I što kaže poslanik sallallahu alaihi wasalam u nastavku? Obaveza onoga kome je učinjen zijaret je da počasti onoga koji mu je došao u zijaret. A to bismo pravili na sljedeći način. Obaveza gospodara nebesa i zemlje jeste da svakog čovjeka koji mu je danas došao ovdje na džumu zijaret, on ne može da prođe bez darova. Nemoguće ako je došao samo radi zijareta da ode bez darova i počasti. Nemoguće je da danas bude ovdje na ovom mjestu i da se vrati kući praznih ruku. Nema šanse. Nema šanse. Zašto? Zato što je to garant gospodara nebesa i zemlje. Onome kome je čist nijet da zijareti Allaha subhanahu wa ta'ala. Vidite kao je to počast. Allah nas je počastio da dođemo ovdje da ga zijaretimo. Allahu ekbar. Ima li veće počasti da nego 5 puta dnevno i sve one akcije koje su pored tih 5 dnevnih namaza, da dolazimo Allahu u zijaret. I da svaki put odemo od darova. Pazite, insan kad nas daruje, kad nam dadne hediju, od onih insana koje volimo tako mi Allaha, pa neka i simbolična hedija, nama bude drago. I što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vi se međusobno darivajte da biste se međusobno volili. Vidite, Allah daruje njegove darove, da bi se ljubav povećala s jedne i sa druge strane. Pa ja i ti, brate moj, dolazimo ovdje u džamiju da bi zijaretili Allaha. Da bi zadovoljili gospodara nebesa i zemlje. I da nosimo svojim kućama i prema svojim kaburovima da nosimo hediju od gospodara nebesa i zemlje, koja ćemo predočiti na sudnjem danu gospodaru svih svjetova. Da smo darivani, i to od koga? Od stvoritelja nebesa i zemlje. I neka nam svaki pohod prema džamiji, neka nam svaki odlazak prema bilo kojoj džamiji islamskom centru bude zato što želimo da zijaretimo gospodara nebesa i zemlje i hoćemo darove od gospodara. Uopšte nemoj da nam šeitan ubacuje fitnu, tamo vam je kalač, tu vam je haris kalač i tako da. Batalite to. Dajte mu nogu, odmah mu dajte nogu. Sa Harisom ćemo lako. Nego dajte dove šeitane koji nas tamo, koji nam prave barijere, dajte njima da dadnemo nogu, da ne bi nam bilo uskraćeno od gospodara nebesa i zemlje ono što je on obećao. Drugu stvar, kada budem imali nijet, jeste. Svaki čovjek želi ponos. Svaki čovjek želi prestiž. Hoće da bude cijenjen, poštovan, da ima prestiž u društvu, da ima nekakvo posebno gledanje u društvu. To svaka duša želi. To nema čovjeka koji ne želi. U svakoj branši. E vidite, šta nam treba biti nijet? Kada dođemo ovdje, ili kada krećemo prema Allahovoj tebareke ve taala kući, da imamo jedan nijet, pored njegovog zijareta, hoćemo da imamo ponos kod njega gospodara svih svjetova. Hoćemo da imamo prestiž i veličinu kod njega uzvišenoga. Ništa drugo nego ponos. Tražimo ponos kod gospodara. I on se traži ovdje, u ovim prostorijama. I općenito u Allahovim tebareke ve taala kućama. Gdje god se traži ponos na drugom mjestu, tu je poniženje. I on se ne može postići. Ponos i veličina čovjekova se samo postiže na ovim mjestima. U Allahovim tebareke ve taala kućama. Kada dođemo njega uzvišenog da zijaretimo. E tu je ponos. Kako Ebu Sa'id al-Hudri prenosi od Muavije radijallahu anhu, da jedne prilike poslanik sallallahu alaihi wa sallam prošao pored jedne skupine ljudi koja je bila u džamiji. Vidite, divno kazivanje. I onda poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, šta vas je okupilo ovdje? Evo ga pitanje, šta zapravo nas okupljava Allahovim tebareke ve taala kućama?
Šta nas je okupilo u Allahovoj kući? Evo pitanje poslanika sahabima. Kaže Allahov poslaniče. Vidite oni koji su svjesni. Kako odgovaraju poslaniku. Okupilo nas je sjećanje ili spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala. I zahvala njemu uzvišenom što nas je uputio i preko upute nam dao najljepše i najbolje počasti. Eto zašto su se ljudi okupili u Allahove tebarke u ta'ala kući. Između ostalog. Dvije fundamentalne stvari. Spominjanje Allaha, ne spominjanje ljudi, nego spominjanje Allaha subhane. I drugo, zahvalivanje kad mu dođemo ovdje, njemu uzvišenom u zijare, da mu se zahvalimo gospodaru. Mnogi drugi provode vrijeme tamo negdje gdje ti nisi zadovoljan. A mene si uzdigao i dao mi počast i prestiž da budemo ovdje gdje jesam. Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad su mu oni to odgovorili? Kaže, tako vi Allaha samo vas je to okupilo. Kaže, ne kunem ili ne tražim da se zakunete zbog toga što vam ne vjerujem ili sumnjam u ono što govorite. Već kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Džibril me je obavijestio da se gospodar ponosi sa vama. Vidite, gospodar se ponosi pred melekima sa onim ljudima koji su došli u džamiju, u njegovu kuću da mu zijaret, njemu uzvišenom čine, da ga spominju, da mu se zahvaljuju na svim blagodatima kojim je on obasuo i počastio, i sa druge strane on ih spominje u plemenitom društvu i ponosi se s takvim Allahovim tebareke otala robovima. Zamislite kad čovjek krene prema džamiji i kaže, nijet mi je da njega uzvišenog zijaretim, nijet mi je da me on uzvišeni spominje kod najčasnijih, najplemenitijih stvorenja, a to su meleki. A ne da bismo dolazili ovdje da bi nas spominjali ljudi. I da bi nam ljudi spominjali ono što dobro činimo. Ako budemo to čekali, živjet ćemo u bijedi, mrčno, jadno i nikad nećemo dostići stepene koje su dostigli poslanik sa sallam, ashabi ridvanullahi ta'ala međma'in i generacije iza u ovom pravcu o kojem govorimo i kojeg spominjemo. Zato kada dođemo ovdje ili kada preskučimo džamijski prag, nek nam nijet bude da nas Allah tebareke ve ta'ala imenom i prezimenom spominje kod tih čistih stvorenja i da jednostavno se ponosi sa nama. A ima li veće počasti nego da se gospodar spominje, da nas spominje i da se gospodar ponosi sa nama, sićušnim robovima u Dortmundu, da se on ponosi kod plemenitih čistih meleka. Wallahi, velika počast. E tu leži počast čovjeka na zemlji. E pazite, kada on doživi takvu počast, ne postoji sistema na zemlji koji može urušiti taj ponos, tu počast, i nikoga ne može poniziti na zemlji. Koliko god da su jaki sistemi. Nemaju šanse. Nemaju šanse. I kada dođemo ovdje, kad dolazimo na ove halke, kad dolazimo na ovu, da slušamo ono što će nam se kazati, sa bilo koje imbere, ili sa bilo kojeg čursa, kako bi rekli naši stari, neka bude nijet da smo došli tu, znači da smo došli tu, da steknemo znanje koje će nam olakšati put do dženneta. Da želimo znanje koje će nas približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Da želimo znanje koje će nas učiniti ponosnim na dunjaluku i na ahiretu. Ne da dolazimo na halke, da bi ležimo ko će šta reći. Da bi mu udarali redove, kako bi to rekli Arapi, ili da mu pišemo nakon toga pisma, kako prije rekao, od 15 ili 20 minuta. Ma nikoga to ne interesuje, verujte. A ponajmanje Allahove tebareke ve ta'ala robove koji vode računa o sebi. Nikoga to ne interesuje. Šta je interesovalo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta će govoriti o njemu? Nikada se poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije rasrdio kada su govorili o njemu. Šta god da su govorili. Pa makar i ružno. Ali gdje se srdio? I to ona obavezna srditost jeste kada nam neko dira Allaha. A u ovoj priči nama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj koji nam dira Allahu te bareke ve taala vjeru. Onaj koji nam narušava sve ono što vodi u tom pravcu. E tad mora da ima i srdžbe, i mora da ima i ljutnje, i mora da ima linije razdvajanja. Definitivno, do tu može. Preko ovoga ne može. Do tu nekako ćemo da tolerišemo i bit ćemo dobri. Zamašala, a preko toga, Boga mi, neće da valja. Neće da valja. Vidite, ljudi koji su želeli taj minber da ga dožive na najljepši mogući način. Taj čurs da ga dožive na najbolji mogući način. Zbog sebe. I ne postoji ni jednog predavača
Znači, ne postoji ni jednog predavača od kojeg se ne možemo makar jednom riječju okoristiti od njega. Ne postoji predavač koji ne kaže na svom predavanju bojte se Allaha. Samo da to upamtimo i da živimo te riječi i da radimo po njima, mi smo se okoristili. Bez obzira čije, koje je ime i prezime tog predavača. Onome kome je nijet. A vidite, ljudi su dolazili iz Medine, iz grada Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, do Damaska, pješke, bez jahalice, samo da bi čuli jedan jedini hadis koji će ih približiti Allahu i koji će ih odvesti do dženneta. Kako kaže Uthman ibn Ebi Saude, sedio sam u društvu Ebu Derda radijallahu an, jedan od velikih ashaba poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji je bio u Damasku, u centralnoj džamii Damaska, koji je držao halki, držao predavanja. Dolazi čovjek iz Medine. Dolazi čovjek iz Medine, zna da je od drugova poslanika. Zna da sa sobom nosi hadise koje drugi niko ne zna sem njega. Odlazi kod njega. Dosadno mu po Medini, pa hajde, ima malo pustinjom da prošetamo do Damaska. Pješke. Gladan, žedan, sunce i tako dalje. I dolazi do njega, kaže, čuo sam da ti prenosiš hadise poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da znaš hadise koji drugi ne znaju u Medini. I kako ga va dočeka? Vidite kako čovjek, kako vjernik vjernika dočeka na najljepši mogući način. Kaže, čuo sam Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, onaj koji se odluči na put traganja znanja, onaj koji želi da traži znanje, šerijatsko znanje, Allah će ga staviti na put koji vodi ka džennetu. Allah će ga staviti na put koji vodi ka džennetu. Garant svakom onom koji dođe da sluša ovu minberu, taj čurs, ili bilo koju minberu na dunjaluku, bilo koje predavanje, ako imamo taj nijet, Allah nas stavlja na put. Na put onih koji žele da traže znanje i put koji vodi ka džennetu. Koji vodi ka džennetu. A ako nam je tu samo da bismo popunili neki broj ili zato da bi se tri tačke, da ne ulazimo u nijete. Nema od toga hajra. Neće nam se stanje promijeniti. I u završnici ove naše hudbe jeste. Pored ove tri stvari koje sam spomenuo, svaki naš odlazak u džamiju mora imat nijet da mijenjamo svoje sobstveno stanje. Svoje sobstveno stanje. Ono što smo čuli da ga primijenimo u svom životu. Ne samo da čujemo. Danas smo ovdje, čuli predaju poslanika sallallahu alejhi ve selleme, saznali je i nakon toga što odemo iz džamije, sednemo na kahvu, mi smo je već zaboravili. Isti sistem života. Isti sistem života. Godine prolaze, ništa se u našem životu ne mijenja. Onaj koji ima nijet da mijenja svoje stanje i dolazi radi promjene svog stanja, Allah će mu olakšati. Wallahi, nekada jedno predavanje u našem životu, i to možda prvo predavanje u našem životu, bit će presudno za promjenu našeg stanja. A ako nemamo taj nijet i ne znamo zbog čega smo tu, onda ne možemo mijenjati svoje stanje. I neće se promijeniti na bolje. I opet ćemo da gacamo u gafletu, i opet ćemo da gacamo u grijesima, i opet ćemo da budemo od onih s kojima Allah te barek i vatala nije zadovoljan. Da nas Allah sačuva takvog stanja. Musab ibn Umir, kojeg sam nekoliko puta spominjao, imao je od dunjaluka sve. Imao je sve od dunjaluka. Jedan od najbogatijih koji je bio u Mekki. Imao svoje krojače, imao svoje ime i prezime na svojoj odjeći, imao bogatstva koliko god je htio. Sve što mu je bilo potrebno dunjaluka imao u svojim rukama. Imao u svom srcu. Ali šta kaže za sebe? Kada je čuo poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se okuplja sa ljudima tajno, čuo je da je to ekipa koja radi na promjeni duševnog stanja. Šta kaže Musab ibn Umir? Idem poslaniku i idem tim ljudima da bi promijenio svoje sobstveno duševno stanje. Kakav bre dunjaluk? Wallahi, koliko god imamo jednog dana ćemo sve dostavimo. Našim porodicama. Nosimo samo sa sobom čefin. Samo čefin. A ako smo zbog onoga što smo i tekako puno vremena uložili, ako bude cijel život radi toga, a nismo radili na promjeni svog sobstvenog stanja, wallahi sve ono što smo radili na dunjaluku bit će protiv nas. A nasljednici će uživati. I niko baba spomenut neće, što bi rekli naši stari, koliko da živ nije. A više nije ni živ. Nikad nije ni bio živ u njima. I u njihovim životima. Musab ibn Umair odlazi poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Kada ga vidio Musab ibn Umair,
odnosno poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada vidio Musab ibn Umejra, toliko mu se obradovao jer znao je kakvog je on položaja i prestiža kod ljudi u Mekki. Ali ipak je došao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, ukazao mu je najljepše počasti. Najljepše počasti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo održao jedno predavanje. I nakon tog predavanja Musab ibn Umejr odlazi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže: "Svjedočim da nema drugog božanstva osim Allaha i da je Muhammed, zapravo da si ti Božji rob i Božji poslanik." I evo tu sam Allahov poslanik na raspolaganju. Samo jedno predavanje u njegovom životu. Jedno jedino predavanje. Presudno. Znači prvi njegov odlazak, mijenja se kompletno njegovo duševno stanje. Koliko puta smo došli za određene stvari, koliko je prisutnih stvari u našem životu koje ne možemo da iskorijenimo. E onda je to znak da tu gdje jesmo i gdje dolazimo, ne dolazimo sa nijetom. Da nam je čist nijet, Allah bi nam one stvari koje su zabranjene, u osnovi zabranjene, učinio i tekako teškim. I zabranio bi prilazak nama prema tim stvarima. Pa njega uzvišenog molim da par ovih stvari nam bude od koristi. Njega uzvišenog molim da kada dolazimo u njegovu kuću, dolazimo radi njega uzvišenog i da bismo njega uzvišenog zijaretili i kako bi nas on uzvišeni peškešio. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji traže znanje i to ono znanje koje će nam unaprijediti lijep život dunjaluka i ahireta. Njega uzvišenog molim da svaki naš odlazak prema Allahovoj kući bude promjena našeg duševnog stanja. Allahume amin. Njega uzvišenog molim da nam se smiluje, oprosti grijehe, da nam sjedini srca, da nam podari međusobne ljubavi, tolerancije, poštovanja, da nam ujedini saf i da to bude saf čvrsti jak koji promovira najljepše vrijednosti kuransko-sunnetske. I naša posljednja doba jeste neka hvala Allahu wa kulu qavli hadha. Estagfirullahi li wa lakum wa akhiru da'wana. Enilhamdulillahi rabbil alamin.